Poštovana braćo, vjeri cijenjeni džemate, rastali smo se s mjesecom Rebiju Levelom, ali se nismo rastali sa poslanikom, sallallahu alaihi wa njegovim savjetima i njegovim stilom življenja. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولُ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُولُ Muhammed je samo poslanik, a i prije njega je bilo poslanika. Ako bi on umro, ili ubijen bio zar biste se stopama svojim vratili onaj ko se stopama svojim vrati neće Allahu nimalo nauditi a Allah će zahvalnim sigurno nagraditi tako nam kur'an i kerim braćo moja kazuji. mjesec rebil level bio je prilika da se preispitamo šta to u svojim životima od sunneta životnog stila Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam slijedimo. Bio je prilika mjesec Rebiul Ebel da se pitamo šta to zapostavljamo od životnog stila Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i možemo li biti dosljedni u slijeđenju stila života Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Braćo, Allah nas nije samima sebi prepustio ni trenutka na ovoj zemaljskoj kugli. Kur'an nam je poslao i uzore i učitelja Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam nam poslao. Životni stil Muhammeda alaihi salama vraćao je najuspješniji model življenja. Jer nikada niko, iako su pokušavali, nije uspio naći Raskorak između riječi, principa i dijela u životu Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam. Braćo, poslanik alaihi salam, on je odanošću svojim principima do svojih ciljeva dolazio. Samo onoliko koliko budemo principima vjere odani, toliko ćemo, zapamtite, do cilja doći i uspjeh postići. Koliko smo, braćo, spremni žrtvovati sebe, svoj metak, svoju porodcu zarad poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. To je pitanje s kojim ti i ja kao njegovi sredbenici ujutru valja osvanuti, a na večer valja omrknuti. On sallallahu alaihi wa sallam smimbera svoga u posljednjim trenucima svoga života, obraća se ummetu svom, obraća se tebi i meni, pa kaže, tako mi je Allaha, ne bojim se da ćete biti siromašni, ali se bojim vašeg dunjaluka. Bojim se da ćete se u dunjalučkim dobrima natjecati, pa će vas dunjaluk uništiti kao što je uništio i on je prije vas braćo u Dinu zar danas u njegovom umetu nije dunjaluk ono što najviše razvara njegov umet zar danas među nama koji smo sedbenici njegovi nije dunjaluk taj koji je razlog da jedni drugima zavidimo da jedni protiv drugih spletkarimo da jedni druge je varamo A za taj dunjaluk koji je tebi i meni postao glavna preokupacija, on sallallahu alaihi wa sallam je ovako kazao, kada bi ovaj dunjaluk kod Allaha vrijedio koliko krilo mušice, Allah džalešanu gutljajem vode nevjernika ne bi napojio. I gutljaj vode bi nevjerniku Allahu skratio da ovaj dunjaluk ima kod njega ikakvu vrijednost. Eto, taj dunjaluk Zbog kojeg mi danas nijemo posmatramo šta se u ovom umetu dešava. Braćo, gdje smo ti i ja danas? Jesmo li mi uopće svjesni da pripadamo umetu Muhammeda sallallahu alejhi wasallam? Dunyaločki halovi obuzeli su nas. Bježimo od poslanika sallallahu alejhi wasallam jedni tako postupaju Dok druge strane, drugi kažu, samo smo mi pravi sljedbenici. Mohameda, salallahu alaihi wasalam. Braćo, mi se zovemo njegovim sljedbenicima, a svakodnevno svjedočimo da je među njegovim sljedbenicima izlapila možda ponajvažnija ponaj osobina, koja je krasila njega i prvu generaciju njegovih ashaba. A to je braćo povjerenje. Sve više i više svjedočimo da među njegovim sljedbenicima ponestaje povjerenja. Sve se prepituje. Kada imam smimbere hadis citira, mi nosamo hadiske zbirke, a gotovo da nemamo nikakvog znanja o hadisu i prepitujemo je li sahih ili nije sahih. Kada ako doktora odemo da nas liječi, prepitujemo, tragajući danonočno, istraživajući, googlajući po internetu kako nas je to liječi. Povjerenje je sve i više i više postalo strana riječ među nama. Braćo, ne treba danas nama ovdje pa i ovome umetu njegovom na zemaljskoj kugli jedinstvo mišljenja da hali stanje svoje promijenimo. Ne treba nama jedinstvo mišljenja, braću. Nama treba jedinstvo naših srca. Jer samo sa jedinstvom naših srca, braćo, mi uspjeh možemo postići. Bili su njegove ashabi različitih braćo karaktera. Hazreti, Omer je toliko bio pravedan i strog. Hazreti Osman s drugu stranu, blag i nježan. Hali Dibn Velid, čitav život u ratu proveo, kao vojskovođa. Ebu Hureyre, čitav život uz poslanika, hadise pisao. Ali svi su oni, braćo, imali jednu zajedničku. Oni su imali jedinstvo srca. I to nije bilo upitno. I samo sa jedinstvenim srcima njih tri stotine je moglo pobijediti hiljadu na bedru. Samo sa jedinstvenim srcima njih deset hiljada je moglo uzdignuti glava u uću u Meku i Meku osloboditi od kumira i paganstva. Braćo, njih je međusobno povjerenje u Allaha i poslanika krasilo. Mi se ibretimo kad pričamo da je iman Ebu Bekrov pretekao iman svih ljudi od Adem a.s. i do sudnjega dana. Kaže, kad bi se stavio njegov iman, njegovo vjerovanje na jedan ta svage, a vjerovanje svih ljudi na Dunjaluku do sudnjeg dana, pretjego bi iman Gera Hazrete Ebu Bekr. Pa zašto, braćo? Pa zašto? Nije i Ebu Bekr pretekao sa puno više namaza ili post. Već i je pretekao s onim, i tebe i mene je pretekao, s onim što je u svome srcu nosio, a to je povjerenje u Allaha, u poslanika i u vjernike kada su svi sumnjali u Ebu Bekr je bio s njim. Kada su svi sumnjali, kada je se pejgamber Rađa vratio i da je u jednoj noći prevalio put od Mekke do Jerusalema i da je iz Jerusalema u više nebeske sfere podignut i da je razgovarao sa Allahom, svi su sumnjali. Ali Ebu Bekr nije. Znate li šta kaži? On kaže ovako, Ako je to rekao Muhammed, alaihissalam, onda je to tako bilo. Šta bi bilo danas tebe i mene, sa ostatka ovog umeta? Da ti i ja u svome životu imamo ovako osvatanje. I da kažemo, ako je to rekao Muhammed, ali i selam, to je tako. I tu nema raspravi. Ako je recept poslanika, ali i selam, za nešto propisu, nemam ja šta to više provjeravati. To je hak. To je istina. Braćo, ako je poslanik ali i selam sebi u obavezu uzeo da će za ruku uzeti u džennet uvesti onoga koji pet puta dnevno klanja namaz, pa što mu ne vjerujemo? To je istina. Zašto tu nismo ti i ja poput Ebu Bekr? Ako je poslanik Ali i Selam rekao da je Allahu najmrži onaj koji je naj, zagriženi svađalica, koji se najviše svađa i rasprava, zašto mu ti i ja ne vjerujemo i ne budemo od onih koji ostavimo raspravu i sklonimo se od svađa? Ako je poslanik Ali Selam rekao da Allah neće oprostiti grijehe koje su se desili između dvojice ljudi dok i oni ne poravnaju, pa zašto mi nismo milostivi jedni prema drugima pa ne halalimo jedni drugim? Naravno, dok hovdamo zemljom, nekad nas na tabutu ponesu. Ako je poslanik Ali Selam kazao poklanjajte jedni drugima da biste se voljeli, zašto mu ne vjeruju? Zašto smo postali skrž, škrti na lijepoj riječ, na osmiju, na nekoj hediji bratu svome? Jer i lijepa riječ, i osmi, i ta hedija, ona jača na naše međusobne odnose. Ako je poslanik Ali Selam rekao da će Allah sačuvati lice Onoga ko sačuva čast brata svoga. Pa što ne vjerujemo pegamber? Što mu ne vjerujemo? Zašto na našim kahvama svakodnevno, pisajući koje kakve statuse po društvenim mrežama, filozofirajući dano noćno, narušavamo čast i dostojanstvo drugog? A to su svijete stvari. Što to ne vjerujemo pejgamberu? Zašto mi nismo kao Ebu Bekri da kažem, ako je to poslanik rekao, to je tako, ja ću to Tu nema dileme. Ako je poslanik, ali i rekao da je najbolji od ljudi onaj koji je najbolji prema svojim porodcam, pa zašto se danas u njegovom umetu gotovo svakodnevca rastava braka postala? Zašto? Zašto danas u njegovom umetu, ako je on, sallallahu alaihi wa kazao, da su najbolji od njegovog umeta oni koji najviše ljudima koristi. Zašto danas u njegovom umetu, u avlijama našim, u mahalama našim i okrićemo glave jedni od drugi? Neki je crkla krava kod komšije, nek nije moja. Zašto je to logika umet u njegovome? A mi smo njegov umet, praću. Ako je on rekao da će sadaka naši metak povećati, neće ga umanjiti. Što mu ne vjerujem? Pa dođemo u poziciju, pa izvadimo iz džepa, pa gledamo šta ćemo i kako ćemo. Što mu ne vjerujem? I ja ovaj svako od nas. Braćo, povjerenje prema Allahu i poslaniku, ali i međusobno, to je ključna stvar koja, koju treba naučiti u našim životima. To nas, braćo, uspjehu vodi i na ovom i na budućem svijetu. Zapamte. To nas uspjehu vodi. Kako ćemo emanete vjere ako nema međusobnog povjerenja prenijeti? Kako ćemo prenijeti la ilaha illallah ako sve živo propitujemo jedan drugom? Braćo, ako je to poslanik rekao, pa tu nema dileme. Tu nema dileme. Zato Ebu Bekr nije taj čiji je iman pretekao sve ljude. Kur'an i Kerim, braćo, ta knjiga u koju sumnje nema, znate li kako nam poruku kazuje? Wa'alemu enne fikum rasulal. Znajte da je među vama Allahov poslanik. Znajte da je među vama Allahov poslanik. I jeste, braćo. On, sallallahu alaihi wa sellem je među nama. Onoliko koliko ti i ja budemo dijelima svojim njegov stil života živjeli. Onoliko, braćo, Koliko budemo vjerovali poslaniku, toliko je poslanik prisutan među nama. A zar može biti na gubitku onaj u čijem prisustuje Muhammed sallallahu alaihi wa sallam? O, Abdullahu, osjedilo je sve na tebi, ali samo je jedan čupera ko se je potpuno crn na tvojoj glavi. Što? Pitaš je ashab. Pa kaže, kad sam bio dječak, igrao sam se u mahalama medinskim poslanike, naišao, pitao me kako se zovem. Ja sam kazao tako i tako. A onda je on spustio svoju ruku na moju glavu i kazao gospodaru podari ovome dječaku, mladiću, bereketa u životu. Sve je osjedilo osim onog čuperka na kojem drža ruku poslanik Muhammed Ali Zar može biti gubitnik onaj u čijem prisustuje Muhammed? Sallallahu alaihi wa sallam. Braćo, naša je zadaća da gradimo nakon Rebiju Ebela, povjerenje u Allaha i u poslanika i međusobno. Jer izašli smo iz rebiju levela, rastali smo se s rebiju levelom, ali ne sa poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam. On se boji za naš dunjaluk. On se boji da nas dunjaluk ne uništi. Braću, zapamtite. Zapamtite. Kome bude briga dunjaluk, Allah mu predoći siromaštvo stavi. Kome bude briga dunjaluk, Allah mu siromaštvo pred oči stavi. A kome bude briga ahiret, Allah mu dunjaluk podnoge prostri. Gospodaru naš grijeh nam našo prosti koji prašla i sonaj koji prašta i prašta i Amin. Elajna sanal kelama,